Nepovratni gubici Ukrajine na frontu premašili su pola miliona i uskoro će dostići milion, izjavio bivši premijer Nikolaj Azarov na svom Telegram kanalu. Tačka bez povratka je milion ljudi, do te cifre nije ostalo mnogo. Kako se nekima čini, nakon dostizanja te cifre, Ukrajinci neće biti u stanju da se sami obnove. Demografi zvone dižu uzbunu, u zemlji je malo više mladih muškaraca. 40-godišnjaka je više nego dvostruko 20-godišnjaka, napisao je Azarov. Prema njegovim rečima, posljedice ukrajinskog konflikta već pogađaju sljedeću generaciju, natalitet je skoro prepolovljen. To bi moglo dovesti do toga da u periodu od 2035. do 2037. godine udio populacije mlađe od 18 godina iznosi svega 12-15% u poređenju sa 25% u 1993. godini, dodao je bivši premijer. Pored gubitaka na frontu i niske stope nataliteta, još jedan problem je masovni odlazak Ukrajinki uzrasta od 18 do 34 godine u inostranstvo, pretežno u zemlje Evropske unije. Što duže traje sukob, demografska rupa u Ukrajini će biti sve veća, zaključio je on. U aprilu je tadašnji ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu saopštio da su tokom specijalne vojne operacije ukrajinske snage izgubile skoro 500.000 ljudi.